وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mi smo počeli da pričamo neki najvažniji događaj tokom životu naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prošli put mi smo pričali i mi smo pokazali od časnog Kur'ana kako imamo nekoliko ajeta koje pokazuju da Islam dadne potpuno sloboda. Ovo zato smo rekli zbog ovog prigovora većino od kršćanske strane da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem širio islam sa mačom. I mi smo pokazali da časni Kur'an potpuno dadne sloboda. U časnom Kur'anu ne postoji ni jedan ajet koji ostavi takav dojam da smije da se širi islam sa mačom, nego islam nama nauči nema prisile u vjeri. Isto mi smo vama rekli kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Maka i pobjedio nad svih neprijateljima i potpuno on dao sloboda nekoliko hiljada ljudi. U početak oni su ostali nevjernici i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije naredio da oni moraju da prihvati islam, nego to ostavio ni kako oni sam želi da odluči. I povremeno kasnije kada oni su gledali ponašanje od poslanika i onda su oni isto prihvatili islam ili bez neke sile. Isto onda treba da mi danas ćemo pričati šta su bili razlozi zašto muslimani su vodili tada ratovi. Da li bio neki način da oni bježi, da oni ne vodi ratovi, i onda kada mi čitamo časni Kur'an i vidimo postupak od poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegov sledbenici, nama će biti jasno da uopšte oni nisu volili da oni vodi neki rat. I ovo na kraju je Allah dozvolio. I šta se tiče ovi Makanlije, oni su napadali u Maka i onda muslimani su dobili dozvola da oni mogu da brani sebe. Ali obični muslimani tada isto oni nisu volili da idu u rat. I ovo zato ja kažem, zato što mimo ovo optužaba protiv islama, da oni kažu da islam se širio sa mačom, isto oni imaju optužbe da je nauzbillah poslanik i njegovi sledbenici, oni su kao vodili ovo ratovi da bi plaćkali, da bi osvojili imetak od drugih ljudi i da bi postali bogati. I ovo kada mi čitamo časni Kur'an, nama bude jasno da ove optužbe isto su protiv. Na primjer, u časnom Kur'anu postoji nekoliko ajeta i zato što ova tema je vrlo bitna tema i ja sam odlučio da pričamo detaljno i da vama bude jasno šta su muslimani tada voljeli, i onda ovo bio Božja naredba i bio takvo situacije da oni nisu imali izbor osim da brani sebe. I Allah kaže: Auzu billahi minash shaitanir rajim.
फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़ितालु इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौनन नास का खशियतिल्लाह यख़शौनन नास का खशियतिल्लाहि व अशद्दु खशियतन व क़ालू रब्बना लिमा कतब्ता अलैनल क़िताल रब्बना लिमा कतब्ता अलैनल क़िताल लौला अख़रतना इला अजलिन क़रीब। सूरत an-Nisa ayet 78. Allah kaže, a kad im je borba propisana, onda odjednom jedna grupa njih bojala se ljudi kao što se trebao bojati Allah. Oni su mislili, mi smo slabi, nemamo dovoljno oružje, ne možemo da mi sukobovamo, ne možemo da mi pobjedimo protiv ovo velika sila. Ali Allah kaže, oni su bojali se ljudi kao što se treba bojati Allaha ili više, još više. A oni su rekli, naš gospodaru, zašto si nam propisao borbu? Zašto nam nisi dao vremena, bar za kratko? I onda na drugom mjestu Allah kaže, Kutiba alaikumul qitalu wa huwa karhul lakum وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Allah kaže, naređena vam je borba, a vi to ne volite, vi to mrzite. No moguće je da vi ne volite neku stvar, a to je dobar za vas, i moguće je da vi volite neku stvar, a to je zlo za vas. Allah zna, a vi ne znate. Znači, muslimani su mrzili da se oni ratuju. I ovi kršćanski pisatci, oni slažu u časnom Kur'an šta god govori, to su potvrđeno. I oni su sigurni da nema nikakva promjena u časnom Kur'anu. I oni kažu časni Kur'an je isti kako je bio u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato ovo što časni Kur'an govori i niko tada odbijao, niko rekao ovo što Kur'an kaže, ovo nije istina. I zato Allah ovi optužaba koje kažu da muslimani su vodili ratovi zbog imetak, ali ovdje mi vidimo neka druga priča. I kada prvi put poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio taj objava da muslimani smiju sada da brani sebe. Zato što 13 godina oni su živjeli u Maka i kada su iselili i kada ovi Makanli oni su napadali, i tada Allah dao odobrenje za samo odbranu. I ovo se kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem to je dobio odobrenje 12. Safar, a drugi Hidžra, druga godina po Hidžra, to znači 15. August 623. godina. I ovo je taj objava koja je dio od surat Al-Hajj. I kada mi čitamo taj ajet i prevod, i onda nama će biti jasno zašto je Allah dao dozvola, i onda poslije ćemo nešto pričati još u tome, i isto ćemo danas pričati vezani bitka na Badr. Allah kaže, Uzina lillazina yuqataluna biannahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Lillazina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu
ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيز. Allah kaže, dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuje. Dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuje. To znači protiv koji se ratuje se pokazuje muslimani nisu bili agresor. Muslimani samo su branili. I ni Allah dozvolio da možete braniti sebe. Dozvoljena je borba onima protiv koji se ratuje zato što su im učinjena nasilja. Zaista je Allah kadir da ih pomogne. Dobro, ja vama dozvolim da možete da idete za rat, da sukobite sa neprijateljima. Ali ovo nije samo jedna dozvola, nego Allah kaže zaista je Allah kadir da ih pomogne. Vi ste slabi, onda ja ću vas pomoći. I onda dalje kaže one koji su bili nepravedno istjerani iz svojih domova samo zato što su govorili naš gospodar je Allah, a da Allah nije odbranio neke ljude od drugih, doista bi bili porušeni manastiri i crkve i sinagoge i džamije. Ovdje Allah stavio džamije na kraje. I Allah kaže ako Allah nije odbranio neke ljude od drugih, doista bi bili porušene manastiri i crkve i sinagoge i džamije u kojima se često Allahove ime spomene. Allah će sigurno pomoći onoga ko njemu pomaže. Mi ne možemo da pomažemo Allaha, mi samo ako slijedimo prema njegove naredbama, onda mi možemo da primimo njegovu pomoć. Allah je zaista silan, moćan. Na kraju opet Allah rekao, on je silan i moćan. Ovdje, na ovo ajet, Allah se nama rekao ovo 4 stvari. Broj 1, ovo rat nisu počeli muslimani. Kada se kaže ovo riječ, ozina lillazina yukataluna, to znači protiv koji se ratuje. I onda druga i razlog biannahum zolimu, zato što su im učinjena nasilja. Oni su pravili nasilje ovi nevjernika. I onda njihova cilj bio da oni potpuno sruši, uništi islam. I zato je Allah rekao lahudemat, doista bi bili porušeni. I onda Allah dozvoli muslimanima da oni mogu da brani sebe, velaula daf'ullahi nasa, a da Allah nije odbranio neke ljude od drugih ljudi. I onda bi bio srušeno crkve, džamije, sinagoge, manastar, svi. I ovo je priča za istinskog džihada. I isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ovo prvo sam rekao da muslimani uopšte nisu volili da idu za rat. I isto imamo nekoliko hadis kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, na primjer daću sada par primjera, ne puno. U jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja ayyuhan nasu la tatamannu liqa al aduvi wa as'alullah hal afiya faiza laketumuhum fasbiru. O ljudi, ne preželjujete susret sa neprijateljima. Ako muslimani su volili
da dobrovoljeno ili za radost ili da idu za rat, onda je poslanik ne bi trebao da ovako kaže. Poslanik kaže, o ljudi, ne preželjujete susret sa neprijateljima, molite se, molite Allaha za hajr, da bude mir, da ne morate izađete na rat. A kad se sa neprijateljima sukubite, budite strpljivi, onda budete čvrsti. I isto ovo što ljudi misli da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nauzbillah i njegovi sledbenici, oni su pravili ovo ratovi da bi pljačkaju. Jednom se kaže tokom jednom pitaka ovi muslimani, oni su bili negdje vani i nisu imali nešto za jest, bili su gladni i našli su od neki čovjek i sa silom su uzeli par kako se kaže, koze i zaklali i su stavili da se kuha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio prisutan tom momentu i kasnije poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao tamo. Kada je on vidio i kada je on saznao i bio toliko ljut, i onda on bacio svoje lonce i šta su kuhali i rekao, ovo što ste vi uzeli, ovo je nešto kao ste pljačkali. I rekao, ovo je bio još gorije nego da vi jedete nešto mrtvo. Mrtvo je zabranjeno u islamu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem uopšte nije dozvolio. Hajmo sada da vidimo, poslije sada toliko vrijeme, ako neka vojska, na primjer od američka vojska ili od bilo koja vojska koje bi mislili mi sada mi smo napredovali šta se tiče kultura, šta se tiče obrazovanje, ali ako sa njih nešto se dešava, da oni budu neko mjesto i nemaju za jest, šta bi oni napravili? I sada se dosta stvari pokazuje kroz video, kroz slika, kako oni postupaju sa neprijateljima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio, čak oni su bili gladni i nisu imali nešto kod sebe. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dozvolio. On uvijek nije uputio, vi kada idete da borite, to samo bude radi Allah. Allah vama dozvolio da branite sebe. I rekao, ako neko ide da bori zbog novaca ili nešto drugo, onda on neće imati nikakva savab. I svi sledbenici, oni su bili žedni da šta god poslanik kaže, oni tako radi. Zato više puta se kaže, kad god poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto kaže, oni su rekli, mi slušamo, mi se pokoravamo. I isto, kada mi vidimo kroz život od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, cijeli život bio kao siromah. Iako poslije nekad imao neka bogatstva, odmah je on podijelio. Većinu on spavao na pod. Jednom se kaže, Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu došao kod poslanik i vidi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio nešto toplo i neki od znakova od otirač, kao neki čilam ili nešto je bio, ali taj čilam nije bio kako bude sada, nego bio od listova, od palmi. I taj znakove je ostavio na njegov tijelo. I Umar radijallahu ta'ala anhu kada gledao, on počeo plakati. I on kaže, o Božji poslaniče, vidite kako vi živite i vidite kako ovo Kesar i Kisra, kralj Iran, on kako živi, kako oni imaju bogatstva. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Umar, pustiš, šta ti pričaš?
moj primjer je kao jedan putnik ko ide na put i samo odmori za par minuta usput i onda nastavi dalje svoje putovanje. To znači, život na ovom svijetu je kao jedan putovanje. Mene ne treba neka bogatstva da ja imamo neki luksus. I sada ovi zapadni pisaca, oni pišu da je on volio da se plačka. I kada mi vidimo njegov najveća pobjeda, to je bio na Mekka, 8. godine poslije hidžra, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio pobjeda nad najvećim neprijateljima. I šta je on tamo ponašao? Oprostio svima. I kako se kaže, kada je on ušao u grad, on nije jahao sa kon, nego jahao sa deva. I kaže se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako saginao svoje glava i kao da njegova glava dotakne na kamila. I to se pokazuje njegov poniznost. On bio puno zahvalan Boga. I kako je on slavio svoje pobjeda, se kaže na kraju dana, kada je završio, otišao kod svoje sestra u Mehani, sestra pod tetka, i pitao da li ima nešto za jest. I ona rekla, imamo samo suho hljeb. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da li imaš malo vode, da neka donesiš voda, da stavimo hljeb, da bude malo mehko. I onda pita on da li ima neki kari, nešto kako bi jeo hljeb. Ona rekla nema. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da li imaš sirće? Ona rekla jeste. I ona je donila, uzio malo sol i tako se hljeb on jeo i rekao kako je dobro ovo kari, ovo sirće može se jede bez karija kada nema nešto drugo. Da li može neki čovjek koji je pobjedio nad najvelikim neprijateljima, da li on bi tako slavio svoj ručak na kraju dana? I zato ovo sve stvari i koje ovi optužaba što oni imaju protiv časnih poslanika, to su sve zbog ljubomora, sve ovo mržnja. Žalosno, ovi ljudi ne znaju ili neće da saznaju stvarnost u Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zato mi uvijek kažemo, ako neko hoće da sazna vezan islam, to jedino možemo da znamo od izvora časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kada Allah naredio da muslimani treba da bori, zato što oni nisu imali neki drugi izbor. I kako bi oni ostali živ ako ne bi branili sebe. I sada ja ću pročitati još par ajeta koje govori na ovo tema i koje nama pokazuje i na koje uslove treba da se bori i s kim treba da se bori. I ako neko želi da bude mir, onda treba da vi isto pravite mir sa njim. Allah kaže وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ
فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. S kim treba da se bori, Allah kaže, i borite se na Allahovom putu protiv oni koji se bori protiv vas. To ne znači da ovako izađete i borite samo ne muslimanima, nego Allah kaže i borite se na Allahovom putu protiv oni koji se bori protiv vas, ali ne prekoračajte granice. Allah zaista ne voli one koji pretjeraju. Allah zaista ne voli one koji pretjeruju i ubijajte ih gdje god i sretnete u toku ratu, u toku borbi. I ovo neki isto uzimaju pogrešno tumačenje ili prevod od ovog ajeta. I ovo ajet je za rat. I kada neprijatelji vama napadaju, onda šta bi Allah rekao da vi ovako stojite da oni dođu i da vas ubijaju? I ubijajte ih gdje god i sretnete u toku borbe i protjerujete ih odakle god su oni vas protjerali, jer smutnija je gora od ubijanja. I ne borite se protiv njih kod Masjidal Harama dok se oni u njemu ne budu borili protiv vas. Ako se oni bore protiv vas, onda ih ubijajte. Takva je kazna nevjernike. I pa ako oni prestanu, sigurno Allah najviše prašta i milostiv je. I borite se sa njima sve dok ne nestane smutnije i vjera bude samo radi Allah. To znači kada je sloboda za vjera, onda nije više pitanje da vi borite. I ako oni prestanu, onda neće biti neprijateljstva osim prema silnicima. Al-Bakara 191, od 191 do 194. I onda dalje Allah kaže وَإِنْ جَنَهُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَإِنْ جَنَهُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. A ako budu skloni miru, budi i ti sklon i uzdaj se u Allaha, zaista on sve čuje, ima trajno znanje. I ako oni neprijatelji, oni skloni miru, oni kažu sada pravimo mir i čak sada ako imate više moć, opet Allah kaže uzdaj se u Allah. Onda vi pravite mir. Isto ovo što je rečeno da muslimani su napravili sa silom drugi ljudi muslimana, mi smo pričali tome, ali imamo još jedan ajet koji govori, Allah kaže وَإِنَّ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ. Ako neko od mnogobožaca traži sklonište od tebe, podaje mu sklonište. Dok ne čuje Božje riječi, onda ga odvedi sigurnom mjestu njegovom. Iako treba da sa silom pravi musliman, onda ova naredba kaže
i onda ga odvedi sigurno mjesto njegovom, gdje on kaže, tamo treba da vi njega vodite. I onda dalje Allah kaže, La yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Allah vam ne zabranuje da onima koji se nisu borili protiv vas zbog vaše vjere i koje vas nisu istirali iz vaših domova, činite dobročinstvo i da postupate pravedno. Zaista Allah voli one koji čine pravdu. Allah vam samo zabranuje da prijateljujete sa onima koji su se borili protiv vas zbog vaše vjere i koji su vas otjerali iz vaših domova i pomagli da budete istjerani, a oni koji sa njima prijateljuju, to su silnici. Tako, ovo su Božje naredbe i muslimani kada su morali da vodi ovi ratovi, ovo su bili razni razlozi i isto neki muslimani koji su bili slabi, koji nisu imali nikakvi izlaz i jedan razlog isto bio da ovi muslimani treba da ni pomaže kako Allah kaže na ovom ajetu. Allah kaže وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا وَاجْعَل لَّنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا. A šta je sa vama? Pa se ne borite na Allahovom putu i za muškarce i žene i djecu koji su učinjeni slabim i koji mole, naš Gospodaru, izvedi nas iz ovog naselja, čiji su stanovnici silnici i odredi za nas neke prijatelji od sebe i odredi za nas nekoga pomagača od sebe. Tako, ovi ajet nama pokazuje zašto muslimani su borili i šta je bio razlog. I sada, prije nego da počinemo za bitka na Bedar i hoćemo da malo pričamo o tome i Arapi kakvi oni su imali naviki, kakav oni su imali način za rata. Kod njih su oni imali neki takvi običaj, ako se dvije plemena u ratu i dok se oni ne pomire, rat se nastavlja dalje. I kaže se, ponekad oni su ratovali po 40 godina. To znači nije 40 godina stalno, nego oni pravi kao neki ugovor. Izađu na borbe, nešto su borili, onda opet su povukli i opet su pravili novi termin. I tako ponekad oni su ratovali po 40 godina. I ovi neki zapadni pisaci, oni misli, oni hoće
da pokazuju i da nađu razlog ovi više sukoba od muslimani i nemuslimani što su imali, ali oni su počeli ovo rat, na primjer bitka na Badr, i onda dok oni nisu pravili taj mirni ugovor koja se zove kao Sulah Hudejbija, taj ugovor u mjestu Hudejbija koje su muslimani napravili 6. godine poslije hidžra, i među ovo period oni su ratovali. Ali kada su pravili mir, onda nije, osim ako jedna strana prekrše ovo ugovor što oni su napravili. I tako ovo bio. I šta se tiče islamske vrste rata, to kada mi vidimo, i to su, na primjer, na prvoj strane su bili odbrambeni ratovi. To znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi prijatelji, njegovi sledbenici, oni su vodili odbrambeni ratovi. Nisu napadali, nego su branili sebe. I isto spasili muslimana iz zvjerstva, i kao smo isto čitali nekoliko ajeta, oklanjani smutnije i da bi ljudi dobili vjerska sloboda. I isto sa nekome, na primjer, ako neki ljudi su ubili muslimani i onda za neki nisu isto kaznili. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se kaže Kur'an, da on je uzor za nas. I šta se tiče za ovi ratovi, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto napravio neki kao adabi, da mi kažemo kako meneri, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kad god je izašao da se bori, uvijek počeo svoje putovanje u četvrtak. I prije nego da krene, on činio zajednički dova i tražili su Božju pomoć, onda su krenuli. Isto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao taj, Allah njega dao puno znanje i bio mudar, i uvijek bio obaviješten od neprijatelji šta oni radi, kakve su njihove planove, i kao jedan vojska vođa koja treba da više zna za neprijatelji da bi kako bi branili, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako radio. I kada on dobijaju neki takvi vijesti, planove od neprijatelji, onda on nije obavijestio takvi vijesti, na primjer, među svima, nego obavijestio takvi stvari za ovi neki odabrani ashabi. I isto, i kada je on krenuo, i nikad ni rekao gdje idemo. Zato što ovo su sve stvari koja tada vojska vođa mora da pazi. Na primjer, ako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem treba da ide na jugu, on prije krene na sjeveru i pravi jedan krug. Kada izađe iz grada, pravi krug i onda krene na tom pravacu. I uvijek isto on rekao sledbenicima da oni treba da se spremaju svoje za put, svoje stvari, i nije dozvolio djece manje od 15 godina, i kada vojska izađe van grad, on jednom onda pregleda, vidi ko je došao, i ako dolazi ponekad djece isto voli da izađu sa poslanik, onda on njih vrati. I isto kad god išao da se bori, i uvijek su bili par žene sa vojskom, i žene, one su imali zadaću da pazi na ovi ranijeni, da njih pomaže, i isto uvijek išla jedna njegova žena sa poslanikom.
I kada ide on van grad i Medina, ostavio uvijek neko kao amir, kao neki poglavar koji treba da pazi sve ovi obaveza, da vodi namaz i da pazi ostali sve stvari. I muslimani kada su krenili da se bori, onda uvijek oni su činili takbir i salavati, subhanallah, Allahu akbar, nare takbir, to svi su ovako napravili. I kada su otišli, oni nisu se prečali put, na primjer ako vojska ide, da ne se prečaju put za obični ljudi. I isto on rekao da dok časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne naredi, ne smije niko da sam počne rat, dok ne dolazi naredba od časnog poslanika. Isto on rekao svim muslimanima da treba da ispuni svoje obećanje. Na primjer, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao za bitka na Badr i usput on sreo Hazrat Huzaifa bin Jaman i još jedan sledbenik koji su prije bili u Maka i Makanlije nisu zarobili i onda su ni napustili i uzeli obećanje ako bude rat oni neće biti dio islamske vojske. Oni su rekli, o poslaniče, mi hoćemo sada da vas pomažemo, ali ovo bio obećanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, idete kući, ispunite svoje obećanje, nama je dovoljno Allah. Inače, kada bude ovo toliko mala skupina i kada nije potrebno jedan čovjek, na primjer, ako je jedan dođe, to je dobro je za njih, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da neka oni idu. I kada tokom ratu, ako je neko postane šahid, onda oni nisu kupaju šahid, nego sa ovo odjeće što on obuči i tako oni su stavili na groblje. I poslije bitke onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah vodio dženaza i kada je više šahid, onda zajednički dženaza. I šta se tiče ovi vojnici, oni nisu imali nikakva plata. Svaki musliman koji je izašao da se bori, on nosi svoja hrana sa sobom, ovo oprema za borba, oni nosi za sobom i ponekad se dešavao, ako neki bogati čovjek, onda on pomagao, ako neko nema oprema za sebe. To znači nisu bili plaćeni vojnici, nego svaki nosio svoje troškove. I poslije, kada su počeli više ratovi, kada oni su počeli da imaju neki ratni plin, onda oni, kako je Allah naredio u časnom Kuranu, onda, na primjer, 5. dio bio za Allah i za poslanik, zato poslanik trebao da završi dosta ovi posao, da pomaže ljudima i ostali 4 dio ostao za ostala vojska. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio rat i kada muslimani izađu, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto zabranio da ne smije da neko posti kada su na put. I imali su tako navika kada počne rat, u početak dolazi jedan po jedan boraca od jedne strane i ponekad se dešava da oni zovu, kažu hajde, hoćemo da vidimo taj treba da izađe. I kao da pojedinačna borba i poslije počne kao prava borba kada cijela armija učestvuje. I časni poslanik, prošli put mi smo čitali ovo jedno pismo što Makanli oni su poslali prema Medina i koja se pokazuje da oni sada se spremaju da se uništi islam i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je saznao njihove planove, njihove zlo planove, i onda on isto počeo da pošali neke mali skupine, neke grupe od muslimana da izađu iz grad i da vidi ovo put koja ide prema Siriji. Zato što Makanlije, oni su često putovali
sa svojim karavanima, to su bili kao trgovački karavani, ali oni su uvijek imali dosta kao vojnici koji su čuvali njihovi karavan, ponekad su bili po 200-300 vojnika koji su čuvali takvi karavani. I ovo bio njihov plan da dobitak od ovog oni su imali ovo namjera da ovo pare oni bi koristili protiv islama i protiv muslimana, da bi ovi potrošili za oružje ili za takve stvari. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je to saznao, onda on počeo da pošalje svoje ljudi i onda da bi oni ne bi uspjeli u tome. I na primjer sada neki ovi zapadni pisaci, oni kao prije smo spominali, kažu da je časni poslanik vodio takvi postupak da bi dobio njihove imetak i da napadali, ali ovo je jedan vojska vođa koja sada ima puno opasnost za svog nacija. On mora da bude budan, on mora da vidi šta je planovi od neprijatelji. I sada mi vidimo ovi velike sile kako oni ponašaju. Oni pravi embargo protiv neke nacije, oni ne dozvoli da stigne pomoć, hrana ili oružje, sve za takve stvari. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi sledbenici tada oni su izašli van grad da bi se prečali neka takav ovo karavan. Kako se kaže, to su bili dosta ljudi i imali su dosta stvari i dosta vojnici. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je blizu prije bitka na Badr, počeo tako da se vidi šta se dešava okolo grad Medina. Isto to je bio kao početak druga godina poslije hidžra i prvi put muslimani, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio naređenje od Allaha za mjesec Ramazan. I tako muslimani oni su postili tokom ovog mjesec i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svakome i svaka duša treba da dadne kao jedan sa ovi nešto kao brašno i to bude nešto više od 3 kilo i ovo se zove kao sadakatul fitr i kao da ovo bude za siromašni ljudi, kao mi sada zovemo vitr. I ovo od tada postao taj postupak sunnet i na kraju ove godine onda muslimani na kraju Ramazana onda su slavili isto Bajram i koji je bio prvi ramazanski Bajram. I sada mi na kraju pričamo vezane taj bitka na Badr i ovo bitka muslimani su borili druga godina poslije hidžra i mjesec mart 623. godina. I muslimani su bili vrlo slabi u stanju, kako smo čitali u početak, da oni nisu voljeli da izađu za borba. I časni Kur'an govorio za taj dan kao Jomul Furkan. Furkan to znači ovo jedan dokaz koja se pokazao, koja pravi razlika među istiniti i neistiniti. I tako ovo je bio prvi susret sa neprijateljima i časni Kur'an isto govorio Valakad nasarakumullahu bi badrim wa antum azilla. Allah vam je već pomagao na Bedru kada ste bili slabi. 3. sura 124. ajet. I zato ovo je jedan najbitan događaj u istoriji islama. I jedan trgovački karavan predvođen od Abu Sufjan vraćao se iz Sirije. I muslimani, oni su i kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao
i kakve je njihove zlo planove. I muslimani su izašli da se prečaju taj trgovački karvan. Međutim, u to vrijeme isto jedna velika vojska od Mekka, oni su isto došli i njihova plan isto bio da se uništi islam i tako oni su obećali i kada su izašli iz Mekka i oni su isto činili to i kao da gospodar među nama koja je neistinita, neka ta skupina bude ponižena i osramećana i da neka ti pomažeš oni koji su na pravom putu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog ovo dešavanje ima razne vrste priče. Na primjer, neki ljudi su rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ostali sledbenici niko saznao vezane vojske, nego oni su samo izašli da se prečaju i da napadaju protiv taj karvan. I kada su izašli, onda su saznali vezane taj armije. Ali kada mi duboko pročitamo ovo sve istorija, to se nama razjasni da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već saznao. Ali on nije rekao svima, osim samo par ljudi, oni su saznali za taj armiju od neprijatelji. Obični ljudi, oni su mislili da je poslanik ide samo da je sprečava taj trgovački karvan. I zato nekoliko muslimani, oni su ustali u Medina, oni su mislili ovo je obična neka događaja i obično oni idu i zato nisu svi izašli. Zato i poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada ni rekao da sada ovo je vrijeme, teško vrijeme, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao od sledbenike šta ćemo sada. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije hidžre, ovi ensarije, oni su obećali da mi ćemo čuvati poslanik ako rat bude, ako neko napadne u grad Medina. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već izašao van grada. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, dajte mene savjet. Hazrat Abu Bakr radijallahu anhu kaže, mi ćemo boriti, ne brinite poslaniće. Umar radijallahu anhu kaže, poslaniće ne brinite, ali poslanik stalno pita, dajte ljudi savjet, dajte ljudi savjet. I onda Sad bin Abada, koji je bio poglavar od Ansarije, on držio govor i on rekao, poslaniće, mi nismo saznali prije vaše vrline i sada mi stojimo uz vas. Inače, od neprijatelji oni su došli 1.000 vojnika, 700, 900 konje i svi su bili spremni sa ovi ratni stvari. I šta se tiče na druge strane, muslimani su bili samo 313, imali su samo 70 ovi deve i samo 2 konja. I prije, usput, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio na to mjesto, ovo mjesto se zove Badr, gdje je bio taj rat. I usput se sreo sa jedan mušrika, jedan nevjernika. I on već bio neprijatelj za Makanli. I on pitao poslanik, mogu da ja isto ratujemo na vaše strane? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, da li svjedočeš, nema drugog Boga osim Allah i Muhammed i njegov poslanik? On rekao, ne, ja nisam musliman. I muslimani, oni su bili sretni da smo dobili jedan pomoć. I čovjek bio žak i veliki borac. Poslanik rekao, nama ne treba pomoć od nevjernika. Prošao malo vrijeme, drugi put čovjek došao. I opet rekao,
hoću da borim na vaše strane. Poslanik stavio isti pitanje. Odgovor bio isti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Božje vjera ne traži, jer njemu nije potrebno pomoć od nevjernika. Prošao još vrijeme, treći put došao čovjek i onda je opet on pitao na isti način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet odgovorio na isti način i onda on rekao, ja prihvatim, nema drugog Boga osim Allah i Muhammed je Allah poslanik. Poslanik rekao, bujrum, sada možete boriti na naše strane. To se pokazuje i kada je pitanje za džihad, kada je pitanje za islam, onda muslimanima ne treba da uzimaju pomoć od nevjernika, nego samo Božje pomoći je dovoljno. I onda ovo, kada bio taj priča, onda Hazrat Makdad bin Aswad, jedan bio odani prijatelji od islama i on isto pripadao od Ansarije. I on rekao, to su krasni riječi od sledbenika. Vidite, samo godina dana oni su živjeli sa časnom poslaniku. I tokom godinu dana koliko velike oni su donijeli promjeni u sebe. On rekao, mi nećemo postupati kao sledbenici Musa, koji su rekli, fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Idite ti i tvoj Bog i borite se neprijateljima. Mi ostajemo ovdje. To su rekli sledbenik od Musa a.s. I taj sledbenik kaže, mi nećemo postupiti kao su bili sledbenici od Musa. Ako se moramo boriti, mi ćemo se boriti i borit ćemo se sa tvoje desne strane, sa tvoje lijeve strane, ispred tebe i iza tebe. Istina, neprijatelj želi da se domogne tebe, ali mi te uvjeravamo da on to neće učiniti osim da ide preko naših mrtve tijele. Božje poslaniće, ti si nas pozvao da se branimo. Mi smo spremni da učinimo više. More nije daleko odavde. Ako nam narediš da skočimo u njega, mi nećemo oklijevati. Vidite kako na krasan način oni su odgovorili. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sretan da ja nisam sam. Moji sledbenici, oni stoji uz mene. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio, Allahu moj, ispuni ono što si mi obećao. Daj mi ono što si mi obećao. Ako bude uništena ova grupa sledbenika islama, na zemlji neće ostati niko ko tebi obožava. Bog je slušao njegov dova. I onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, budete sretni i Allah obećao za pobjedu. I muslimani tada, kada su stigli u to mjesto i blizu bio jedan izvor od vode i oni su sjedili ali malo dalje, jedan sledbenik, on pitao od poslanika, o poslaniće, ovo što sada mi ovdje boravimo, da li ovo zbog objava ili ste vas odlučili? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije zbog objava. Onda on rekao, izvor je blizu odavde, najbolje bi bio da mi idemo, da osvojimo, budemo tamo. Ako neprijatelje uzeli taj izvor, oni neće nama dati voda, a mi bi svakako ni damo voda. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u redu, i onda oni su otišli. I ovo mjesto gdje muslimani su boravili, tamo bio malo pjesak i nije bio baš čvrsto mjesto. I na druge strane gdje su
bili neprijatelji, ta je zemlja bila tvrda. I neprijatelji su mislili da muslimani kada budu na ovo pjesak, onda neće biti oni čvrst na zemlji i zato oni su uzeli. Ali vidite ovo čude od Božje pomoći i dova od časnog poslanika, preko noći je pala kiša i pjeskoviti dio polja koje su muslimani zauzeli postao je vlažan i tvrd. Suhi dio polja koje su zauzeli neprijatelji postao je blatnijev i klizav. I tako ovo borba koja Allah nazvao Jomul Furqan i muslimani su borili, to je bio 17. Ramazan, druga godina poslije hidžra, bio petak, 14. mart, 623. godina. Poslije sabah namaz, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem držio jedan hutbu i pričao za džihad. I počeo da pravi ovi safovi i držio jedna strela koja je bio drvena i pravio ovako redom safovi. Jedan sledbenik koji je bio svat, koji se zvao svat, on bio malo vani od safa. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je naredio i malo je udario njegov strela ili taj dio od drveni u njega. I onda on rekao, poslaniče, vi puno pričate za pravda. I ja hoću sada da uzimamo osveta. I svi su bili kao skočeni, svima bilo šta ovo hoće. Hoće da traži od poslanik da uzima osveta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jeste, uzmiš osveta od mene. Nisam ovo udario namjerno ili slučajno, ali opet sam spreman. I on rekao, poslaniče, moj dio bio golje i neka vi treba da oslobodite svoj dio, da bude ovo strana, da bude golja. Poslanik tako podigao svoje košulje i on ovako na brzinu on polubio njegov tijela. I onda rekao, o poslaniče, mi sada stojimo da se borimo. Ja ne znam da li ću ostati živ poslije ove bitke ili da postanemo šehid. I volio sam da koristim ovu prilike da vama polubim. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio neprijatelji da oni bi uzeli voda od taj mjesto. I kada su stojali oba vojska, i tako Allah činio, to se isto piše u časnom Kuranu, a neprijatelji kada su gledali muslimani, nije izgledao kao su dvostruka veći broj. I armija od nevjernika kada muslimani su gledali, nije izgledao kao manje od svojih brojeva. Ali ovi nevjernika, oni su poslali jedan čovjek, Umer bin Wahab, i oni su rekli da ideš samo da vidiš koliko ima muslimana. I taj čovjek žahao sa konjom i pravio jedan krug. I kada se vratio, on rekao, nisam vidio tamo ljudi, ja sam vidio kao smrt. I okolo 300 smrti i rekao ljudi, bolje bi bio da izađete, da ne borite sa njim. I onda kada je on tako rekao i sam je pobjegao i ovi nevjernici, oni su počeli da pričaju međusobno. Neki kaže, ovi su opet naš rodbine, zašto smo došli, bolje da ne borimo. I neki poglavari koji su već imali vijesti od časnog poslanika
da oni će poginuti, i oni kada tako su čuli, oni su isto bojali. Ali Abu Jahl, on negirao, on rekao sada mi ćemo ovdje boriti, i tako je onda prije su izašli trojica od nevjernika, Utba, Šeba i Velid, i onda od muslimanske strane su došli trojica, Hazreti Ali, i koji je bio još, negdje sam pisao, ne znam da li je tu ili nije, Hazret Ali, Obeda i Hamza. I brzo ovi muslimani su ubili ovi trojica, i jedan Hazret Obeda isto bio ranjen, i poslije taj bitke on isto postao šehid. I isto se dešava jedan vrlo interesantan događaj sa Hazret Abdurrahman bin Auf. On kaže, kada smo stojili na saf i vidim na moje desne strane i na lijeve strane, mislio sam, ako moje strane su čvrste, onda mogu da dobro borim. Ali čim sam mislio da vidimo dva dječaka, i jedan mene ovako gura, pita, Amidža, reci mi gdje je Abu Jahl, koji je najveći neprijatelj od poslanika. Kaj ja još nisam odgovorio, a drugi mene ovako gura i kaže, reci, dajđa, gdje je Abu Jahl? On kaže, ja sam samo pokazao ovako sa prst tao, i Abu Jahl bio kao vojska vođa. I sve bio naoružena, i bili su neki čuvar, i kaže, oni su kao na brzinu orla, oni su trčili i napadali i njega su ubili. I tokom ovo napad, jedan zagubio svoje jedna ruka, ali opet oni nisu ostali. I kada mi vidimo dvije vojske, na jedne strane veći broj, više oružje, imaju ponos za Bog svoje broje, imaju ponos zbog svoje oružje, za sve. I na druge strane samo 313 koji su bili slabi naoruženi, koji su bili sromačni, koji nisu znali kako se bori. Među njima su bili stari ljudi, njima su bili mladi kao djece, i neki nisu imali baš dobre oružje. Ali kada je počeo bitka, onda, kako je Allah kaže, فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. Tako ih niste vi ubijali, nego je Allah bio taj koji ih je ubijao. O Muhammade, nisi ti bacio šakom kamenje prema njima kada si bacio, nego je Allah bacio. Kaže se, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako bacio kamen, i ovako počeo neka oluja. I nevjernik, oni su postali kao slijepi i nisu mogli da vidi. I zato Allah kaže, šta je bio svrh za ovo borbe? Allah kaže, وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. Ali je Allah želio da utvrdi istinu svojim riječima i da odsjeće korijen nevjernika. To je bio korijen više od 24 njihovi poglavari, oni su bili ubijani, a ostali su bježili. 70 nevjernik, oni su bili ubijani, i 70 muslimani su uhvatili kao robnjak. I kao su bili, i onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, 14 muslimani su postali šehid. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da muslimani da pravi jedna rupa ili džama, i tamo je on bacio svima, i onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem pričao sa ovim mrtvima
I rekao, ja ahlel klib, besa širat tun nabije, kuntum li nabijekum, kazabtumuni va sadakani nasu, va akhrajtumuni va avani nas, va kataltumuni va nasarni nas. Poslanik rekao, o ljudi od džame, vi ste bili loše rodbine svog poslanika. Vi ste odbili mene, a drugi ljudi, oni su potvrdili mog istiniti. Vi ste stirali mene od domova, a drugi ljudi, oni su dali sklonište. A vi ste ratovali protiv mene, a drugi ljudi, oni su mene pomagali. I onda dalje rekao, ja sam našao istinit. Šta je Allah obećao sa mnom? I da li vi ste isto našli istinita? Ovo je što je Allah obećao za vas sa kaznom. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu rekao, poslanice, oni su mrtvi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, oni bolje slušaju od vas. I poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šta ćemo sa ovi 70 zatvornike koje su muslimani ufatili. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu rekao, oni su došli da ubijaju nas i treba da ni ubijemo. I čak Umar rekao, svaki koji imaju rodbinske veze, on uzmi svoje rođaka i da treba da ubijaju. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu rekao, ne. I on rekao, bolje bi bio da ni oslobodimo, opet oni su naše rodbine, uzimaju neki otkup i tako oni su napravili. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako je naredio i rekao, ako neko zna čitati i pisati, onda oni samo da nauči 10 djece kako se piše i dobijaju sloboda. I tako oni su napravili. I Makanlije kada su se vratili, tamo pravio velika tuga, zato što oni nisu mislili. Oni su mislili, mi smo velika skupina, mi ćemo uništiti njih. I kada su se vratili, i onda oni su zabranili, ovi poglavari, oni su rekli, ne smije niko da jedukovaju. I rekao da ne smije da pokaže da vi ste tužni. I inače, kod nije bio obećaj kada je ovako neko bude poginuo, onda oni pravi velika plaće i tuga i kao zajedničko to su oni pravili. I oni su to zabranili. A svi drži svoje tuga. Jedan čovjek, Asad bin Abde Jaguz, njegov 2 sinova i jedan unuk poginao. I on teško jedva da drži. Jedan dan on čuje na ulici da neko plače, neka žena. I on saznao da je ona izgubila svog deva i zbog toga ona plače. I on počeo isto da plače i kaže, kakva je ovo zakon, nama su zabranili, ovo žena može da plače zbog deva i mi ne možemo da plačemo zbog sinova. I on počeo da glami, da plače, onda cijeli grad tako. I onda su obećali da će uzeti osveta. I šta se tiče ovi 313 sledbenika, oni su u istoriji Islama, njihova ime bio uvijek kao zvijezde i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto uvijek dao puno čast. I Hazrat jedan sledbenik on pogrešio i Umar radhiyallahu ta'ala anhu mislio da treba da kaznimo i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio i rekao ne, on je od Badr. I Hazrat Sad bin Abi Waqas i on isto učestvovao ovo bitku u Badr i kada je on umro imao 80 godina i on rekao da kao kafen da dajte moje taj mantel ili nešto ogrtač što sam nosio tada kada smo bili na Badr. I na kraju
Ja čitam ovo preskazanje koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem davno prije primio za taj pobjeda u Mekka kada muslimani su bili slabi. I Allah kaže Am yukuluna nahnu jami'un muntasir sayahzamul jamu wa yuwalluna dubar balisatu maw'iduhum wasatu adha wa amar yawma yusabuna fin nari ala wujuhihim zuku massa sakar. Surat Kamar. Ova sura poslanik primio 5. godine u poslanstvo. Allah kaže, zar oni da kažu, mi smo skupina koja uzvraća. Sigurno, ove skupine će skoro biti poražene i okrenut će leđa. Oni su pobjegli. Inače, za njih je obećanje u satu i taj sat će biti najteži i najgorići. Na dan kad budu na svojim licima u vatru odvučeni, kušajte ukus džahannama. Tako ovo bio borba i opet oni nisu shvatili i ovo pobjeda je bio isto rečeno jedan poslanik i ovo se piše Biblija Stari Zavjet iz Jaja 21, 13 do 17. Za ovo poraz od Arapa jedan poslanik nekoliko stotine godine ranije on napisao i rekao u šumi, u ravnici pustijanskoj noćivat ćete vi karavane dedanica. Iznesite vode pred židnoga, stanovnici zemlje temske, iziđite sa kruhom pred bijagnica, jer od mačeva oni bježe, od mača isaukanoga, od luka napetoga, od rata žestokoga, jer ovako mi je rekao Gospodar. Za najviše godinu dana, kao što je godina najmanička, nestaće sva slava kedarska, to se zove Arapi kao Kedar. Nestaće sva slava kedarska, a od strijelaca brojni, hrabri sinova kadarski, malo će biti oni koji će preostati. Vidite, jer je tako rekao Bog Izrailova. Izaija 21, 13 do 17. Tako ovo pobjeda muslimani su dobili samo sa Božje pomoć. Oni su bili slabi, ali njihov gospodar nije bio slab i on uvijek stoji iza uzčasnog poslanika. Zato ako mi vidimo kako je Islam ostao, ako mi vidimo kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio i ako mi vidimo sledbenik od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su dobili pobjeda nad pobjeda, to je bio samo uz Božje pomoć. Zato što poslanik, on bio sam, on bio slab i nikad on tražio da osvoje zemlje, nikad tražio da uzmi tuđa bogatstva, ali njega Allah poslao i Allah njega pomažao na svaki korak. I zato ovo pobjeda kao Jomul Furkan bio i ovo je ostao za nas jedna lekcija za muslimana. Ako muslimani hoće da dobijaju opet Božje pomoć, ako muslimani oni želi da Bog stoji za njih, onda ostao samo jedan način i jedan put, da oni slijedi časnog poslanika, oni slijedi njegov gospodara i taj gospodar još uvijek postoji
I taj gospodar još uvijek postoji i kaže, tražite od mene, ja ću vama dati. Slušate mene i pokoravate mene, onda ja stojim uz vas. Neka Allah nama tako pomaže da mi slijedimo naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ako bi mi slijedili, mi bi dobili Božje pomoć kako je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do sljedeći put.